Na javni poziv koji je realizovan u prethodnom periodu, a koji je opština Gornji Milanovac provela u koordinaciji sa Komesarijatom za izbjeglice i migracije Republike Srbije, prijavilo se 12 korisnika, od kojih je 7 u potpunosti ispunjavalo uslove. Svi koji su danas potpisali ugovore na području Gornje Milanovačke opštine doselili su se tokom 1995. i 1996. godine i prvi put su dobili sredstva, što i jeste bio jedan od uslova poziva koje je lokalna samouprava formirala sa Komesarijatom za izbjeglice. Ukupno obezbeđena sredstva su 8.250.000 dinara za 15 takvih paketa pomoći u građevinskom materijalu, po 550.000 dobijaju po porodici. Ono što je značajno reći da mi nismo iskoristili do sada sva ta sredstva, samo 7 porodica je dobilo koji su ispunjavali uslove od 12 prijavljeni i mi ćemo taj poziv u najkraće vrijeme ponoviti kako bismo do kraja godine istrošili sredstva koja su nam na raspolaganju. Od 8.250.000 dinara 90% sredstava je obezbedio Komesarijat za izbjeglice, a 10% opština Gornji Milanovac. Tužno čuti da neko od 95. godine nije dobio pomoć u rešavanju stambenog pitanja i da je ovo prvi put da država preko Komesarijata i opština Gornji Milanovac na ovaj način pomažu tim ljudima. Kovačević je dodao da će se opština Gornji Milanovac i u narednom periodu zalagati da pomogne izbjeglim licima koja žive na njenom području kako bi uspjeli da se skuće i obezbede krov nad glavom.